Svečanim ručkom uz prisustvo zaslužnih građana i predstavnika grada obeležen je dan mesne zajednice Lugovi. Najvažniji projekat za meštane realizovan ove godine je završetak druge faze kišne kanalizacije, čije se kompletno rešenje očekuje u narednoj građevinskoj sezoni. Za iduću godinu također je planirano da se rekonstruiše celokupna glavna ulica, uključujući i uređenje trotoara. Tokom ove godine završili smo drugu fazu kišne kanalizacije od Dacove kafane do pumpe, ove koja je pred nama. Očekujemo nastavak radova ka Kamenom mostu, a tokom iduće godine očekujemo da se završi kompletna kišna kanalizacija u mjesnoj zajednici Lugovi, da se preasfaltira celokupna ulica, da se urede trotoari. U toku ove godine smo još uradili pošljunčavanje parkinga pored groblja, onda smo uradili prepokrivanje doma i molersko-farbarske radove. U ovom naselju nadomak Čačka mesna zajednica je osnovana na današnji dan pre 44 godine. Ni ove godine nije izostala tradicija uručivanja zahvalnice zaslužnim pojedincima, koja je danas pripala Dragoslavu Veskoviću, vlasniku građevinsko-preduzimačke radnje Ključ Univerzal, za pomoć u građevinskim radovima na ovoj teritoriji tokom prethodne godine. Naša mesna zajednica je osnovana 1973. godine 23. septembra i taj dan po tradiciji slavimo još uvek. Vidjet ćete u holu, imamo jednu tablu na kojoj smo istakli i sve predstavnike mesne zajednice od osnivanja, onda počasne građane, zaslužne građane. Mesna zajednica Lugovi broji oko 2.500 stanovnika na udaljenosti 5 km od grada Čačka.